Meč između Trajala iz Kruševca i fudbalskog kluba Radnički iz Pirota će biti težak, a Beli će tražiti šansu za osvajanje 3 boda, kaže trener Piroćanaca Nikola Poča. Očekuje se izjednačena igra, a pobedit će ekipa sa manjim brojem grešaka u igri. Dosta jedna čvrsta ekipa, organizovana, kao i većina ekipa u ovoj ligi, kao što smo već spomenuli nekoliko puta. Oni su od 5 utakmica koje su igrali u Kruševcu 4 pobedili. Međutim, mi verujemo u svoj kvalitet, znamo da vredimo, tako da idemo u Kruševac da tražimo svoju šansu da za početak uzmemo 3 boda. Svaki detalj je bitan, svaki moment na utakmici i što se tiče nekog konačnog ishoda, mi smo optimisti i pozitivni smo, verujemo u svoj kvalitet i s takvim mislima idemo u Kruševac. Svi igrači imaju pravo igranja, odnosno nema parnih kartona. Potencijalni problemi su povrede igrača. Generalno, vraćaju se ovi koji su bili lakše povređeni. Za sada van ekipe jedino su, to jest i dalje Uroš Mirković, Uroš Momić i duže odsutni Trkulja, Milanović i Kamenović. Meč se igra u ponedeljak 2. novembra u 13 sati i 30 minuta na stadionu Trajala u Kruševcu. Meč se igra bez prisustva publike zbog aktuelne epidemiološke situacije.